Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 8. oktobar. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je danas u obraćanju javnosti da će u 7 tačaka govoriti o svim važnim pitanjima, a naša najveća greška je to što smo prihvatili da Evropska unija rukovodi procesom rešavanja konačnog statusa Kosova i Metohije, poručio je Vučić i dodao da imamo 8 nota o povlačenju priznanja kosovske nezavisnosti. Naveo je i da neće biti značajnijeg povećanja cena gasa i struje za domaćinstva. Istakao je i da će mladi do kraja godine dobiti po 5.000 dinara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da Srbija za sada neće uvoditi sankcije Ruskoj Federaciji sve dok šteta koja se nanosi Srbiji ne bude prevelika. Vučić je istakao da Srbija nije nikome ništa dužna i da su oni kojima Srbija već 230 dana pod pritiscima ne uvodi sankcije, njoj uveli sankcije nakon 3 dana bez pritisaka. Danas je u Belegišu održano 46. republičko takmičenje mladih orača za drugara. Osnovci su na teoretskom i praktičnom delu pokazali zavidno znanje i spretnost. 22 dečaka i jedna devojčica okupili su se na republičkom takmičenju mladih za drugara, 46. po redu, u Belegišu, po drugi put u osnovnoj školi Vera Miščević. Na takmičenju su učestvovali predstavnici 8 osnovnih škola iz Srbije, a deca su pokazala svoje znanje iz oblasti poljoprivrede i poljoprivredne tehnike, poznavanja saobraćajnih propisa i učeničkog zadrugarstva. Takmičenje u vožnji traktora po poligonu u spretnoj vožnji je bilo posebno zanimljivo. Kad sam bio mali, gledao sam kako deka ide s traktorom i teo sam ja i tako, probao sam i svidelo mi se. Koje si sve traktore do sad vozio? Pa IMT 539, Torpedo 90, Torpedo 75, Klas, John Deere. Ko sve vozi traktor? Deda i tata. A mama? Ne. Imaš brata ili sestru? Imam mlađu sestru. Da li je ona zainteresovana? Ne. Tako mlada voziš traktor, šta kažu tvoji drugari? Ništa, šta bi rekli. Nekom je zanimljivo, nekom nije i eto. Cilj manifestacije je promocija sela i ostanak mladih ljudi u ovoj sredini. Ovo je entuzijazam. Ovo je entuzijazam i deca koja učestvuju na ovakvoj vrsti takmičenja su pre svega entuzijasti i neko ko će gotovo sigurno, možemo da kažemo, ostati na selu i baviti se ovim poslom. I što je zaista pohvalno, što ste sami rekli, u ovo vreme kada se razmišlja nekim drugim zaposlenjima i da se na neki drugi način stiče plata, odnosno zaradi plata. Takmičenjem je rukovodio predsednik Saveza učeničkih zadrugara Srbije Slobodan Popović iz Odžaka. Dosta dece ima po selima, pogotovo koji pomažu svojim roditeljima, a mi znamo da ima dosta ljudi koji su ostali na selu, imaju svoju zemlju, obrađuju, od toga žive i tako dalje. Sasvim je logično da bi trebalo neko i njih da nasledi, odnosno da na tim njivama ostanu ponovo neki novi ljudi koji će obrađivati sve to. Jedna od tih, ajde da kažemo, inicijalnih stvari koje mogu pomoći svemu ovome jeste i ova vrsta takmičenja. Ove godine iz takmičenja je izostalo oranje zbog mokrog zemljišta, ali su ipak osnovci iz Srbije na teoretskom i praktičnom delu pokazali zavidno znanje i spretnost. Ovu republičku manifestaciju podržala je i lokalna samouprava, opštinska turistička organizacija, opštinska organizacija Crvenog krsta, brojne firme i pojedinci. Prvi i deo pripremnog ansambla Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove otputovali su na 17. međunarodni festival u bugarskom gradu Mikrevo. Festival je takmičarskog karaktera i traje do 10. oktobra, a naše amatere očekuju nastupi u okviru 3 festivalska dana. Za ovu priliku pripremili su 6 koreografija sa kojima će predstaviti folklorno stvaralaštvo i kulturu Srbije. Ovo je već 4. učešće novopazovačkog ansambla na festivalu u Mikrevu, gde su 2006. bili pobednici, godinu dana kasnije plasirali se na 2. mesto, a 2008. godine im je pripalo 3. mesto.
Otvaranjem izložbe radova likovnih umetnika članova Saveza amatera opštine Stara Pazova sinoć je u holu pozorične sale u Staroj Pazovi održana 18. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. 58 radova, 39 učesnika ovogodišnje smotre jasno govore da su članovi Udruženja likovnih umetnika iz staropazovačke sredine ne samo talentovani, nego sa svakom smotrom i izložbom pokazuju veću kreativnost i zrelost umetničkog pristupa, naglasila je sinoć Anđelka Mali ispred Saveza amatera opštine. Za najbolji rad na opštinskoj smotri proglašen je rad Dragomira Aleksića, skulptura u drvetu pod nazivom Riba. Druga nagrada pripala je Ljiljani Lajović Marinkov za pastel Gracija, dok je treću nagradu osvojila Zorica Opavski za akril na platnu pod nazivom Predeo. Marijan Karavla je ovom prilikom saopštio imena umetnika čiji će se radovi naći na Zonskoj smotri u Inđiji 16. oktobra, a njih je ukupno 23. U programu 18. opštinske smotre likovnog stvaralaštva učestvovali su i mladi recitatori iz staropazovačke sredine, Petar Babić iz Nove Pazove i Lora Meršak iz Stare Pazove, nagrađeni mladi umetnici na ovogodišnjoj republičkoj smotri recitatora u Valjevu. 20 ekipa takmičilo se danas u kuvanju riblje čorbe ispred restorana Priča u Novim Banovcima. Celodnevno druženje u Skotlić dovelo je u Banovce brojne nagrađene majstore čorbe iz Borče, Sremskih Karlovaca, Novog Sada, Šajkaša, kao i domaćine Banovčane. Bio je to ujedno i nastavak memorijala Miki Savić, koji se od 2016. godine održava u znak sećanja na Novobanovčanina, koji je mnogo puta širom Srbije osvajao priznanja na sličnim manifestacijama. Manifestaciju su pomogli opština Stara Pazova, turistička organizacija i mesna zajednica Novi Banovci, kao i veliki broj sponzora. Elektroprivreda Srbije za ponedeljak 10. oktobra ima najavu isključenja za Novu Pazovu. U vremenu od 10 do 12 časova neće biti struje u ulici Železničkoj, a neće imati potrošači sa kućnim brojevima 1 i 2, odnosno 73 i 76. Sutra nas očekuje prolazno na oblačenje uz pad temperature i pojačan severozapadni vetar, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren na severu i istoku, povremeno i jak severozapadni. Ujutru do 12, a tokom dana do 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.